Koje suri su istaknute glavna Božja svojstva? Ihlas. Kako glasi prijevod sure Ihlas? Reci, on je Allah jedan, Allah je utočište svako, nije rodio, rađen, nije nikom ravan, nije. Navedi nam jedan ajet koji se odnosi na vjeru. Ko napusti vjerovanje u mene, Allah imaće težak život. Da, šta su to Esmaul Husna? Su Allahova lijepa imena. Šta su meleki? Meleki su nevidljiva duhovna bića stvorena od svjetlosti i u stanu su službe lažno šanu. Koji su najpoznatiji meleki? Džebrajl, Azrael, Mikael, Israfil, Kiram, Jakobin, Munkir i Neker. Znaš ti koje su dužnosti? Džebrajl, tvoj smrt sabira, Azrael, rastavlja duše, tijelo, času smrti. Israfil puše su u sur. Mikael upravlja prirodu, Kiram, Jakobin pišu dobra i loša ljudska djela, Munkir i Neker ispituju čovjeka u nezanu. Dobro, ko su šeitani? Šeitani su nevidljiva duhovna bića stvorena od vatre i navode čovjeka na zlo. Šta učimo da se sačuvamo prokletog šeitana? Euzu, a još je lijepo proučiti suru Nas i Felek. Da. Šta su Amel Kitabi? Kitabi su Božje knjige koje su objavljene ljudima. Da, koji su najpoznatiji Kitabi? Tevrat, Zebur, Inđel, Kur'an. Kojim poslanicima su objavljeni Kitabi? Tevrat, Musa, Ali, Salamu, Zebur, Davudu, Inđel, Isi i Kur'an i Muhammedu. Šta se desilo sa prethodnim objavama pa je Allah Dželešanu objavio Kur'an? Prethodne objave su zaboravljene ili su izmijenjene. Šta Kur'an uči o nemuslimanima? Da budemo dobri prema njima, da i ne vrijeđamo zbog vjere kuranskoj pravda, vama vaša vjera, meni moja. Dobro. Šta znaš, Amere, reći o Kur'anu? Kur'an je Allahov govor, napisan je na arapskom jeziku, objavljen je Muhammed alejhi selam, ima 114 ajeta i 114 sura i 6666 ajeta. Objav Kur'ana je trajala 23 godine, 13 u Meki i 10 u Medini. Koliko svaki musliman i muslimak trebaju napamet naučiti iz Kur'ana? Sura Fatihu, 4 kraće sure. Dobro, hajde te pitamo malo onda namaze, iako znam da znaš 100% praktično, ali hajde upitamo. Hajde mi reci, Amere, na primjer, podne namaz, koliko ima rekiata? 10 rekiata, 4 sunete, 4 farza, 8 sunete. Dobro, hajmo odreda. Sunet, prvi rekiat. Suvanke, uzim bismil fatih jedna sura. Drugi. Bismil fatih sura. Sjedenje. Etihijat. Treći. Bismil fatih sura. Četvrti. Bismil fatih sura. Prvi farz. Suvanke, uzim bismil fatih sura. Drugi. Bismil fatih sura. Sjedenje. Etihijat. Treći. Bismil fatih. Četvrti. Bismil fatih. Sunet prvi. Suvanke, uzim bismil fatih jedna sura. Drugi. Bismil fatih sura. A još malo će, svaki slučaj. Idemo, a i Jaciju ćemo to pitati. Jacija, sunet, prvi rekat. Suvanke, uzim bismil fatih jedna sura. Drugi. Bismil fatih sura. Sjedenje. Etihijat, salavat. Treći. Suvanke, uzim bismil fatih jedna sura. Četvrti. Bismil fatih sura. Farz prvi. Suvanke, uzim bismil fatih jedna sura. Drugi. Bismil fatih sura. Sjedenje. Etihijat. Treći. Bismil fatih. Četvrti. Bismil fatih. Sunet prvi. Suvanke, uzim bismil fatih jedna sura. Drugi. Bismil fatih sura. Vitre prvi. Suvanke, uzim bismil fatih jedna sura. Drugi. Bismil fatih sura. Sjedenje. Etihijat. Treći. Mislim da su fisura, tekbir, podizanje ruku i učenje koridore. Svaka čast, ne bi ja znao bolje pogovoriti. Daj dalje, neću pojma. Ahmed, Demem, ti reci, ko su to bili Božji poslanici? Bili su Bogoma dobrani ljudi koji ima Allah slav svoje obave, gdje je dostavio objasni ljudima. Koji su najpoznatiji? Adamu, Ibrahimu, Sisi, Muhammed. Koje su svojstva imao Božji poslanici? Sinti, Mat, Futan, Tebdek, Ispati, Futan. Koji je prvi, a koji je posljednji Božji poslanik? Prvi Božji poslanik je Adam, ali sam, a on je ujedno prvi čovjek zemlje, a pa znamo Muhammed, ali sam posljednji Božji poslanika. Šta je tekbir? Tekbir je uličan Allah. Šta je salavat? Uličan Muhammed, ali salam. Kako se zove poslanik koji je bačen u vatru? Ibrahim. Kako se zove poslanik koji je progutala riba? Yunus. Kako se zove poslanik koji je Allah Dželešanu uzdigao u sebi? Is. Prva žena šehi. Sme. Šta je mu kabela? Kabela je zemljičko učenje Kur'ana u Ramazanu. Šta je mu alim? Malim je vjeroučitelj. Šta je hafiz? Čovjek koji zna Kur'ana pamet. Šta je šerijet? Šerijet su djela kojim vladaju sve ja muslima i muslimaka. Koji su izvori šerijeta? Ijma, kijas, Kur'an i hadis. Dobro, šta je Kur'an? Kur'an je Allahov govor. Šta je hadis? Ono što je poslanik rekao da se radi, radi u šutnu dobro. Tako, šta je farz? Farz je stroga naroda lađa šana. Šta je vađib? Vađib je stroga naroda lađa šana, a ne toliko stroga kao farz. Šta je sunet? Sunet je ono što je Muhammed alejhi selam radio, rekao da se radi šutnu dobro. Šta je to sunet mu ekede? Sunet mu ekede je ono što je Muhammed alejhi selam radio. Šta je sunet gajri mu ekede? Što je planet za sve, a to su kinijski i acijski sunet iz određeni razloga. Da, šta je mu steha? Šta je ono što je lijepo radio? Šta je mekru? Šta je ružno? Šta je muba? To nije ni naređeno, nije ni zabranjeno. Tako, šta je haram? Haram je ono što je Allah Dželešanu zabranio da se radi. Da, šta je mufsid?
To su djela koje kvari vjerske obrede, ako se nasmijemo u namazu, pokvarili smo namaz, ako zaspimo, pokvarili smo namaz. Koliko ima islamskih šarta? 5. Koji su? Kilme, šhadet, namaz, post, zekijat, hađ. Jesu nam naređene glavne islamske dužnosti? U Kur'anu. Šta smo dužni učiti u djetinjstvu? U djetinjstvu dužni učiti sve islamske propise, klanjati namaz, učiti sure, roditelji koji ne budu pokušavali svoje djecu vjeru imat će tešku kaznu djela. Da. Kako se postaje musliman? Izgovaram kelime šehadeta. Kako glasi kelime šehadeta? Ešhedu an la ilaha illa Allah, ešhedu anna Muhammeden Rasulullah, Rasulullah, što u prijevod znači ja vjerujem, ja vjerujem i zabijem da je samo Allah Bog i vjerujem za jedan Muhammed Allah, rob poslanik. Znaš ti, Amine, možda do ovog posta i jela? Znam. Hajde, čujemo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, lezi, ata, amena, ve sekana, ve džanala, mina muslimina, Allahu mezi, vela, teko, zbi, hurmi, teo, fatih. Dobro, samo nešto nije bilo dobro. Pali hrana, ne možeš da dobro s hrane. Pečevalke, jedno pa. Dobro, Ahmed, hajde tebe ćemo isto malo pitati namaze, šta bi tebe pitali? Hajde ti, na primjer, reci ti kindija, koliko ima rekiata? 8. 8, čega, čega? 4 sunete, 4 faze. 4 sunete, 4 faze. Kako ćemo zanijeti sunete? Vidim sad, da je tala salata, sunete, lasu, da vam stavljaju kilo tijela ovaj. Idemo. Prvi. Smaki uspuk na ptije sura. Drugi. Smaki uspuk na ptije sura. Sjedenje. Smaki uspuk na ptije sura. Smaki uspuk na ptije sura. Četvrti. Smaki uspuk na ptije sura. Prvi farz. Smaki uspuk na ptije sura. Drugi. Smaki uspuk na ptije sura. Sjedenje. Etihad. Treći. Smaki uspuk na ptije. Četvrti. Smaki uspuk na ptije. Da, ne. Dino. Koja je druga glavna islamska dužnost? Klanjanje određene namaze. Koji su to određeni namaze? Sabah, podne, kindija, akşam, jacija, pored njih je teravija, džuma, bajram i džanaza. Tako je. Koliko ima uvjeta za namaz? Ima i 6. Da bude čisto tijelo i dijelo i mjesto gdje se klanjati. Abdes se uzeti, potrebi se okupati, odložiti, jemu muzeti. Biti propisno obučeno, vrijeme klanjati, okrenuti se prema kibli i zaniti. Da, može se namaz klanjati ako fali neke uvjeta? Ne može. Šta spada u čistoću? Kupanje, pranje zuba, lica, ruku, noge i tako dalje. Da, šta je abdest? Abdest je vjersko pranje svih muslimana prije učenja Kur'ana i klanjanja namaza. Tako je. Kako se uzima abdest? Operemo desnu lijevu ruku diza šaka 3 puta, pa operemo usta 3 puta, operemo nos 3 puta, umijemo se 3 puta, operemo desnu lijevu ruku diza lakata 3 puta, potarujemo mokrom rukom četvrtinu glave mes jedan put, operemo uši jedan put, operemo vrat jedan put i operemo 3 puta desnu lijevu nogu diza članaka. Jesi nešto zaboravio? Pručit bi smiju. Ali mislim, ali moraš otvoriti vod, ne moraš nas ukrati. Gde nam reci, Dino? Šta te još pitam? Šta ćeš pokvariti abdest? Nas pijemo namaz, pokvarili smo i abdest i namaz. Ako zaspijemo, ne sve stignemo se tvoje tečnje ili gnoj iz tijela, obavimo malo ili veliku nuždu. Dobro. Ko je sahbi uzor? Sahih bi uzor jasno, koje stane teče krv i ugnoj iz tijela. Dobro. Kako postupa sahih bi uzor? Za svaki namaz obnavlja abdest. Tako je. Kada uzimamo mes po zavoju? Kada imamo neku ranu i omatamo i zavojem, pa ne želimo da odmatavamo, pa samo mokrom rukom pređemo preko zavoja. Tako, mokrom rukom, znači da ne zavima. Šta je to guslo? Guslo je vjersko kupanje. A šta je obavezno činiti kod gusula? Da operemo usta, operemo nos i da operemo čitav tijelo da ne ostane nigdje suho. Dobro, šta? Taj zabranjen osim koja je nečista? Da ide u džamiju, obilazi kjabu i uči Kur'an. Dobro. Šta je to divno tejemum? Tejemum je simbolično pranje zemljom kada nema dovoljno vode za abdest ili ako ima dovoljno vode, ali nam je samo potrebno za piće. Dobro. Dobro. Kako se muškarac i žena trebaju propisno obući? Muškarac od pasa do koljena, a žena da pokrije čitav tijelo osim lica, šaka i stopala. Da. Koja odjeća je zabranjena? Kratka, prozirna i tijesna. Dobro. Čim oglašamo početak namaza? Ezanom. Kako se treba ponašati kad uči ezan? Trebamo slušati i ponavljati za muezinom. Koji su sastavni dijelovi namaza? Iftitah, tekbir, početni tekbir, kijam, stajanje namazu, kijarit, učenje Kur'ana namazu, ruku, pregibanje namazu,
saždavu, spuždane ulice na to i kada jeđe zadnje sedenje na namazu. Dobro. Šta učimo na ruku? Svan rablazi koja nam se pretvoji savršenstvo moj gospod. Šta Muhammed a.s. kaže na namazu? Namaz je stub vjere i prvo za što će čovjek biti pitan na sudnjem danu je namaz, čovjek koji klanja namaz, on drži vjeru, a čovjek koji ne klanja ruši vjeru. Dobro. A i tebe će malo piti namaze, ćemo ovako na prepadu, ćemo lakše. Gdje nam reci Dino, akšan namaz, koliko ima rekiata? Pet. Čega? Tri farz, dva suneta. Šta klanjam prvo? Farz pa sunet. Kako ćemo zanijeti farz? Ne vrete, ja mislim da ta salata farda magribe, da nam ustak bi ukibat, a Allah vrbe. Šta ćemo na prvom? Svanak je uz bismiju fatihu jednu sunet. Drugom? Bismiju fatihu sunet. Sjedenje? Et fijatu. Treći? Bismiju i fatihu. Sunet prvi? Svanak je uz bismiju fatihu jednu sunet. Drugi? Bismiju fatihu sunet. Saba? Prvi suneta? Svanak je uz bismiju fatihu jednu sunet. Drugi? Bismiju fatihu sunet. Podne sunet prvi? Suvanik je uzbi smo ftihe sura. Drugi. Smo ftihe sura. Sjedenje. Treći. Smo ftihe sura. Četvrti. Smo ftihe sura. Dobar, dobar. Edvin, to je usput naš glavni mujezin koji je učio ezanu tokom Ramazana, doista fine ezane, svaku povolna, prouči ezan, kup pravi čaj. Jedinu, gdje nam reci šta je to džemat? Džemat je zajednica, uglavnom se odnosi na klanjanje džemata. Da. Kako mu tedije zanijeti za imanom? Dećem kaza imam. Šta je Muhammed a.s. rekao za namaz u džematu? Namaz u džematu je vredi 20 puta od klanja pojedinaca. Šta treba uraditi osobu koja je propustila namaz, nije ga klanjala? Naklanjati ga istim redosljedom kojim ga je propustila, klanja samo kaza. Da. Ko je musafir? Safir je osoba koja pješač više od 10 km i putuje više od 18 km. Dobro. Koliko musafir može ostati u nekom mjestu da ne prestane biti musafir? 15 dana. Kakvo pravo i obavez ima musafir? Ima pravo skraćivati partner, ali suniti se u sunetu ne mora koristiti. Znači kada je musafir. Šta su to džamije? Džamije su svete Allahove kuće. Dobro. Koje su najsvetije džamije? Da, koliko ima bajrama? Dva. Koji su? Ramazanski bajram koji je dobro. Tako je. Koliko te rade ima rekiata i kako se klanja? 20 rekiata, klanja se kao jacijski i kirgijski. Da, šta je tehijetu mešćid? Tehijetu mešćid je jedno filo namaz koji se klanja prema poštovanju prema džamiji. Tako je. Šta je istihare namaz? Istihare namaz kad imamo, kad želimo našto uradimo, a ne možemo se ugrudići. Dobro. Šta je hađa namaz? Da. Šta je lejl namaz? Lejl namaz je noći namaz koji se klanja u zadnjoj trećini noći. Kako si ti ono rekao? Kad svak spava ono. Kaže dalje, šta je sehvi sežda? Sehvi sežda je kada pogrešimo namazu, predamo se onom i učinimo tri sežda. Da, šta je sežda tilavet? Sežda tilavet je kada se spomene ajd sežda po učinu. Da. Šta su to namazki mekruh, to je šta je ružno činiti u namazu? Okretiti lice u kibli, igrati se sa predmetima, kretiti se na predivanje ili na sežu prije imama. Da. Šta će pokvariti namaz? Smijanje pričanje u namazu, okretanje cijelog tijela od kible, hodanje. Dobro. Hajde i tebe onda malo ispitao namaze. Šta bi tebe pitala da ne znaš? Šta bi te pitala? Hajde krenut ćemo od podne isto. Podne, koliko rekiata? 10 rekiata. Čega? 4 farza, 4 suneta i 2 suneta. Kako ćemo zanijeti sunet? Rekiam se da je ta svakna suneta u zuhre, 11 kilo krenuti, ali ovaj mir. Dobro, spremno. Prvi rekiat. Drugi rekiat. Sjedini. Treći. Četvrti. Farz prvi. Drugi. Sjedini. Treći. Četvrti. Sunet prvi, drugi, jacija, prvi sunet, drugi, sjedenj, treći, četvrti, farz prvi, drugi, sjedenj, treći, četvrti, sunet prvi, drugi, vitr prvi.
dalje, Berina, gdje nam ti reći šta je to post? Post je stezanje djela pića i drugih živaka, zove cijelog sud. Ko je dužan post? Koji je dužan. Da, ko može izastati ramazanski post? Vojni, bolesni, kralj, teški, posto, žena, koja si djeta. Dobro. Šta je itikaf? Itikaf je, itikaf znači da se možemo povezati da se na Ramazana, a svi im baljata u ime lađa šanje. Da, šta je zekijat? Šta je nisab? Nisab je više pomene koji se daje zekijat. Koliki je nisab na zlato? Ako imamo 94,6 grama zlata, dajemo 2,5%. Koliki je nisab na srebro? 6,41 gram dajemo 2,5%. Koliko je nisab na krupnu stoku? Ako imamo 30 goveda, dat ćemo jednu. Nisam na ovce. Ako imam 40 ovaca, dat ćemo jednu. Da, šta je hač? Hač je pasak jabe, drugi sveti mjesto u Meki. Ko je dužan obaviti hač? Svaki puno zdrav, puno nehtanje. Dobro, koji su farzom hađa? Obući hram, obički apsar, puta, barem te hađe, da to zubiš. Šta je to ihram? Ihram je odjeć koji obače hađe, pa je bila čaša. Šta je tavaf? Tavaf je kruženje krave. Šta su Safa i Merva? Su dva žurka na bilo kod neke. Šta je zemzem? Izvor vode u harem kjave. Šta je kurban? Kurban je klanje žrtve za kurban bajram. Kada se kolje kurban bajram? Na kurban bajram, poslije klanje bajram namaza, pa sve trećeg dana bajrama do zarastu do zalaska sunca. Koja je dužan zaklati kurban? Svaki musliman koji u Meku ima nisa. Šta se on je zaklati kao kurban? Lovača od 2 godine, devo od 5 godina i... Da. I ovca od... I ovca od... godina. Kako se dijeli kurbansko mjeso? Trećina siromasna, trećina prijatelja, trećina osena. Dobro, hajde tebe ćemo isto malo pitati namaze. Šta bi tebe pitali? To je moja voda. Podne, koliko rekjata ima? 10. Čega? 4 sunca, 4 farze i 8 sunet. Kako ćemo zanijeti sunet? Navedite nam sa lila, ta la slata, sunica, zurke, da nam se kibla kibla ta laka. Je spremna. Sunet prvi. Subhani kuzak, smilti jedu sura. Drugi. Smilti sura. Sjedenje. Etihad. Treći. Smilti sura. Četvrti. Smilti sura. Faz prvi. Subhani kuzak, smilti jedu sura. Drugi. Smilti sura. Sjedenje. Etihad. Treći. Smilti. Četvrti. Smilti. Sunet prvi. Subhani kuzak, smilti jedu sura. Drugi. Smilti sura. A još ćete. Kazi da ne treba više, da? Sada, gdje nam ti reci koje su to Mubarek noć? Lelet Kadr, Lelet Berat, Lelet Mirat i Lelet Rigaj. Dobro, pored ove navedene Mubarek noć, koje su to još? Koji su Mubarek dan? Kurban Bajram, Ramazanski Bajram, Nova muslimanska godina i Arafat. Dobro. Kakva je to noć Lelet Kadr? To je noć Bajsnog ježa 27. noć Ramazana. Zato noć se kaže da je bolja 10 mjeseci koju nemate noć, jer to je noć posebna lopa noć. Dobro, šta je Akika? Akika je opće poslanika 7 dana nakon djetovog rođenja na desno uho Ezan, a na lijevo i kame prouči zakljaj kurban na dini dekotina. Dobro. Znaš ti, Sara, šta je to ahlak? To je na oko lijepom vladanju. Dobro, koje su dužnosti prema Allahu Dželešanu? Vjerovat kao biti mu zahvalan što nas je stvorio, što nas je podario razum, vid, sluh i sve ostale blagodati. Dobro, koje su dužnosti prema sebi? Čuvat se, liječiti ako se razvolimo, prirođivati na sebi i sve. Dobro, čime možemo oštetiti svoje zdravlje? Prekomjernim radom, prekomjernim jelom, upotrebom svinjskog mesa i alkohola. Dobro. Kako smo dužni biti prema drugima? Dobri, pravedni, iskreni. Dobri, pravedni, iskreni. Koje su dužnosti roditelja prema djeci? Da ih čuvaju, da im kuće obrazovanje, da se brinu za njih, da kada se razbore da ih izliječe svoju djecu. Hajde nam reći jedno najbitnije pitanja, to je koje su dužnosti djece prema roditeljima? Biti blagi prema njima, poštovati ih, slušati ih,
ne smijemo povisti to na svoje roditelje. A to je jako bitno. Čuvati, ako si romašni, izdržavati, ako se razbolje, liječiti, kada budu uklanjati im dženazu. Da. Kad smo inače ovo pitanje radili onako, dok im nisam rekao koje su dužnost, pa pitam onako pitanje koje su dužnost prema roditeljima, koje su dužnost prema komšima, onda prvo mi je skaru tajem tim dženazu, da se ono stavlja. Znači, mada ovo prema rodbini komšijama, nažalost, danas je došlo tako vrijeme. Od rodbine ostalo samo da se obiđu kad je dženaza i ostalo sve na tome. Treba sve prije toga obaviti, dženaza je zadnja, znači nikako ne može biti na prvom mjestu. Da, hajdemo onda reći koje su dužnosti prema rodbini. Da se čujemo sa njima, da ih obilazimo, da držimo vezu i da im pomažemo. Tako, jako bitno, ovo je isto jedno od najbitnijih pitanja dužnosti prema rodbini. Znači, obilaziti rodbinu u današnje vrijeme, kada se rodbina sve manje obilazi, sve manje se druži, odnosno kada se obilaze samo na dženazama, tada je, dakle, to problem. Rodbina se treba obilaziti. Koje su dužnosti prema komšima, jako bitno pitanje? Da ćemo njegovu čast i mobilnu porodicu, pomažemo, se pozdravljam, sa njima da ih vidjećam, ako smo posjećali, se izvidimo. Tako, dakle, jako bitne dužnosti prema komšima. Koje su dužnosti prema biljkama i životinjama? Biljke nam uništavamo, dok životinje ne potiznu. Hajde nam reci još jedno pitanje, pošto je dosta aktuelno i stvara problema, to je odnos čovjeka prema prirodi, prema okolini. Kakav odnos treba čovjek imati prema prirodi, prema svojoj okolini? Ne trebamo baciti smeće u okolo, ne trebamo zagađivati okolinu, ne trebamo baciti potoke i mora, rijeke. Pošto je dakle vrlo često da ljudi bacaju smeće u prirodu, u potoke, u rijeke, zagađujemo dakle one blagodati koje nam je dragi Allah dao. Dakle, pored tolike ljepote, pored najčistije rijeka, mi se nađemo i bacamo smeće u te naše čiste, lijepe rijeke, izvore, a na kraju mi to opet sve pijemo. Dakle, čovjek sam sebi štetu nanosi. Stoga, dakle, trebamo se posebno posvetiti tome. Šta trebamo raditi ukoliko vidimo neke smeće da neko bacio naput nešto? Trebamo to pokupiti i trebamo upozoravati ljude da ne bacio. Tako, smeće. Dakle, treba se voditi računa o tome. Gdje nam još reci, šta je to selam? Selam je islamski pozdrav kojima se širom svijetu pozdravimo muslimani. Tako, dakle, kako glasi selam? Eslam lijepo. A odgovaramo? Šta znači selam? Neka na vas Boži mir. Dakle, to je najljepši pozdrav koji postoji na kugli zemaljskoj. Koliko je lijep samo taj pozdrav kada nekome kažemo neka na tebe Boži mir i spas. Nekome želimo da bude smiren, da mu je svako dobro. A šta imamo od pozdrava kada kažemo nekome čao, nismo mu ništa rekli, ništa. Dok dakle selam ima puno veće značenje i toliko lijepo značenje. Haj sada da i tebe malo ispitamo namaze. Ćemo na prepad. Aj polako ćemo, ne može svaka na prepad. Čak činim se da ne bi ja smio ovako odgovarati ko oni. Gdje nam reći, Sara, akšan namaz koliko ima rekiata? Pet rekiata. Čega? Tri farza, dva sunneta. Šta prvo klanjamo? Farz, dva sunneta. Kako ćemo zanijeti farz? Uvijetu, eno, salijeli, dala, salate, sunneta. Farz. Salate, farzil, makrivi, eno, da, šta učimo na prvom rekiatu? Panke, uzim, smrti, jesu. Drugom? Smrti, sjedenje. Treći? Sunnet prvi, drugi, podne sunnet prvi, drugi, sjedenje, treći podne, sunnet podne, treći, četvrti, da, to je dobro. Idemo dalje Hirmisa, sad ja moram ovo malo zatvoriti, ne bih pitala. Hirmisa, gdje nam reći šta je to grijeh? Grijeh je prekršaj Božjih granica i ne je. Šta je halal? Halal sve što Allah dozvoljava. Šta je haram? Sve što je zabranjeno. Kako se dijeli grijesi? Teško je
teški, veliki i mali. Šta su to teški grijesi? Teški grijesi su grijesi koji izvode iz vere i na osnovu koja počne takav grijeh prestaje biti musliman ako se pokaje. Dakle, šta spada u teški grijeh? Kufr, nevjerovanje Allah, Čelšanku, širk, prepisivanje Allah u druga, to jest vjerovati neka druga izmišljena božanstva. Ti mi reci, jer mi se smimo mi za nešto kad pričamo govor reći da obožavam, a da, to, a da nije Allah Dželešanu. Ne smijemo. Dakle, toga se trebamo paziti. Čist je običaj, običaj koji je pokupljen sa strane, da se kaže govor obožavam, to i to kaže ne uzbila da obožava nekog čovjeka, pošto ga voli tako. Dakle, to su stvari koje su doista strašne. Dakle, samo se Allah Dželešanu obožava i nikoga drugog. Jer su upravo nevjernici obožavali kipova i zato nisu bili muslimani, dakle toga se trebamo paziti. Gdje nam reci Hirmisa, da li u teški grijeh spada psovanje svetinja islamskih, kao nuzbila Boga, džamije? Spada. Dakle, ukoliko bi neko psovao bilo šta od ovih muslimanskih islamskih svetinja, taj postaje nevjernik. I dakle, ukoliko se ne bi pokajao, zato umro bi kao nemusliman, kao nevjernik. Dakle, posebno na to trebamo obratiti pažnju. Šta su to veliki grijesi? Veliki grijesi su grijesi za koje je predviđena oštra kazna, ali oni ipak ne izvode iz vjere. Osoba koja počini takav grijeh je veliki grijesnik. Da, šta spada u velike grijehe? Jesti svinjsko meso, piti alkohol, krasti, lagati, vrijeđati, nepoštovati roditelje, zlorabiti činjenicu, to jest želiti da nekome neko dobro nestane, drugom zlo spremati, vraćati vračarima, odlaziti, klevetiti tuđe mahanu, zlostiti, učiniti samoubistvo. Znači, na ove stvari isto također obratite pažnju, ovo sve što je nabrojeno su teški grijesi koji su doista danas, nažalost, puno zastupljeni, toga se trebamo pogotovo čuvati. Šta su to mali grijesi? Mali grijesi su grijesi koji ne spadaju ni teški ni veliki grijesi. Kao, na primjer? Priječiti kad se uče, ja znam ko vam sliči. Da, šta je to kufr? Kufr je nevjernik. Ne. Dobro, kufr znači nevjerovanje. Nevjernik. Šta je to nifak? Nevjernik. Šta je telba? Da, dakle, kada počinimo neki grijeh, trebamo učiniti teubu, to jest moliti uzvišeno da lađa šam da nam oprosti riječima estagfirullah. Dakle, to se jednostavno trebamo uvesti u naviku, onako čisto kada podamo, sjedimo, bilo šta, da jednostavno kažemo estagfirullah, što znači Bože oprosti. Te su svi, dakle, ljudi griješni, skorni griješeni, pa zato treba učiniti teubu što češće. Hajde par pitanja iz historije islama. Kada i gdje je rođen Muhammed a.s.? Kako mu je bilo ime roditeljima? Oca Abdullaha, majca Mina. Kad su mu umrli roditelji? Otac mu umro 2 mjeseca prije njega.